بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسول. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Uz Allahu tebareke ve ta'ala pomoć, draga moja braćo, nastavljamo, ili bolje rečeno počinjemo sa komentarom na dijelo Al-Muhtasar fil ibadat, sažetak propisa o ibadetima od uvaženog šeha Halida al-Mušejkiha, učenika dvojice imama, dvojice učenjaka, savremenih učenjaka šeha Usaymina ibn Baza, Allah im se smilovao. Autor je, Allah mu se smilovao, u samom uvodu i uvodnoj hutbi ove knjige spomenuo da je ovo sažetak propisa o ibadetima, te da nije ulazio mnogo u razilaženja po pitanju određenih mesela, nego se zadovoljavao dokazom iz Kur'ana i sunneta i onda bi spomenuo šta je ispravno kod njega, odnosno šta je ispravno kod dvojice šejhova. Pa je započeo svoju poslanicu, odnosno ovu knjigu Al-Muhtasar fil ibadat, sažetak propisa o ibadetima, propisom, odnosno poglavljem kojeg je naslovio propisi čišćenja, tahareta i voda. I ovo je običaj svih učenjaka koji su pisali u oblasti fikha, da prvo počinju sa taharetom, sa čistoćom i vrstama voda, jer da bi namaz bio ispravan, moramo uzeti abdest. A da bi abdest bio ispravan, moramo znati koje su to vrste voda koje možemo koristiti za taj abdest. Isto tako moramo se podučiti i naučiti šta ako se nađemo u situaciji da ne možemo koristiti vodu ili da nema vode. Da li je nešto može zamijeniti? Ili ukoliko se nađemo u situaciji da je u vodu upalo nešto što je čisto ili što je nečisto, koji je propis te vode? Pa autor, Allah mu se smilovao, kreće sa bitnim prije bitnijeg. Jer u islamu, da kažem, nema nebitnih stvari. Sve je bitno. Pa smo kazali u prošlom predavanju da je osnova i prvo sa čim čovjek kreće da uči Allahu tebareke ve ta'ala vjeru akida, odnosno islamsko vjerovanje, tevhid. Međutim, ne može se čovjek zadovoljiti samo sa tevhidom i akidom, da kaže ja sam vjernik, ja sam naučio akidu i znam kako treba obožavati uzvišenog tebareke ve ta'ala, nego se mora isto tako naučiti propisima fikha, odnosno propisima u ibadetima, kako da robuje uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala, jer sve ovo je vjera, kako vjerovanje, tako i rad naših organa. Autor kaže, Allah mu se smilovao, namaz je druga temeljna dužnost, rukn islama, koji dolazi nakon izgovaranja šehadeta, da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov poslanik. Nemojte očekivati, draga moja braćo, na početku ove knjige, a i kasnije, da ćete čuti mnoštvo novih informacija, jer su ovo sve informacije koje mi manje više poznajemo. Ne znamo i ne poznajemo samo njene detalje, odnosno detalje iz tih mesela ili detalje iz pojedinih dokaza. I ovo nas neće odvratiti od učenja i studiranja ove knjige ili od učenja fikha, jer su islamski učenjaci, kao što bilježi imam Nevevi od imama El-Muzenija, da je pročitao dijelo od imama Šafije El-Risalu 500 puta. A to dijelo u štampi koju ja posjedujem, štampana je u 3 toma, sa preko 2600 stranica. Pa je to dijelo pročitao 500 puta i spominje, kaže, čitao sam Risalu 50 godina, imam Muzeni, čitao sam je 50 godina i kaže, svaki put kada bih je pročitao, vidio bi da sam saznao nešto novo. Pa tako učimo i ponavljamo propise i svaki put
da dođemo i naučimo jedan novi propis, to nam je mnogo. Jer smo spominjali u prošlom predavanju da su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem putovali iz Endelusa, daleke Španije, do Medine, grada Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da bi čuli samo jedan hadis. Ili iz Egipta, Misra, do grada Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da bi čuli i naučili samo jedan hadis od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže autor, Allah mu se smilovao, njegovo obavljanje, odnosno obavljanje namaza, jeste paravan između muslimana i nemuslimana i stub ove vjere. Namaz je prva stvar za koju će čovjek biti pitan na sudnjem danu. Pa ako mu namaz bude ispravan, bit će mu ispravna i ostala djela. Ovdje autor, Allah mu se smilovao, kao što sam kazao, sažeto je napisao propis ostavljača namaza. I sažeto je pojasnio bitnost namaza. Za razliku od sabirača hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili sabirača sunena, kao što je imam Tirmizi i drugi, koji su ovaj hadis od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem prenijeli u opširnoj formi. Pa dokaz za ovo da je namaz stup vjere i da je paravan između muslimana i nemuslimana su brojni hadisi. Između njih je hadis od Hureitha ibn Qabise radijallahu ta'ala, da je došao u grad Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je dovio uzvišenom tebareke ve ta'ala da mu da lijepo društvo. Prvo što je uradio kada je došao u novi grad, uputio je dovu uzvišenom tebareke ve ta'ala da ga počasti sa lijepim društvom, sa društvom koje će mu koristi na dunjaluku i na ahiretu. Pa kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala me počastio sa Ebu Hurejrom. Pa sam sa Ebu Hurejrom radijallahu ta'ala sjedio. I kaže, jedne prilike sam ga upitao, kaže, zaklinjem te Allahom, kaže, da mi kažeš jedan hadis od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kojeg si čuo od njega. Kaže, neću li se ja od njega okoristiti? Pa kaže mu Ebu Hurejra radijallahu ta'ala, uistinu sam ja čuo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da kaže, inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawma al-qiyamati min 'amalihi salatuhu fa in salahat waqad hasira waqad wa in salahat faqad aflaha wa anjaha. Kaže uistinu sam čuo Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže da je prva stvar za koju će čovjek na sudnjem danu polagati račun od njegovih prava, odnosno od njegovih dijela. Jer imamo dvije vrste prava. Imamo pravo prema uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala i pravo prema ljudima, odnosno pravo prema stvorenjima. Pa prva stvar za koju ćemo polagati račun što se tiče prava prema uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala jeste namaz. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako on bude dobar, bit će dobra i ostala djela. Kaže, on je uistinu uspio i on je od onih koji su pobijedili. Kaže imam Ibnul Melik, kaže in saluhat, kaže ako mu bude namaz dobar, odnosno ako dođe sa tim namazom onako kako je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem s njim došao, a nećemo moći obavljati namaz, nećemo moći uzeti taharet, nećemo moći uzeti abdest, obaviti namaz bez da prije toga naučimo propise i naučimo kako je to Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzimao abdest i kako je obavljao namaz. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, wa in fasadat, a ukoliko namaz mu ne bude dobar, odnosno dođe bez namaza pred uzvišenog tebareke ve taala, wa kad khaba wa hasir, uistinu je on propao i bit će izgubljen. Pa draga moja braćo, ovaj hadis mimo drugih hadisa dovoljno nam govori o bitnosti namaza, te da je namaz nešto na čemu moramo ustrajati dok nas smrt ne zadesi. Kao što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem onom pustinjaku, a to smo spominjali više puta, da kada pogledamo islamske ruknove, ruknove islama, ono što smo dužni prema uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala, vidjet ćemo da smo za života mnogi od nas dužni samo da izvršavaju namaz.
Ništa više on subhanahu wa ta'ala od nas ne traži. Traži da vjerujemo u njega i da obavljamo namaz. 11 mjeseci u godini tako i jedan mjesec samo da postimo mjesec Ramazana. Većina nas, kao što smo kazali, nije u mogućnosti da da zekat i većina nas nije, pogotovo sada u ovom vremenu, u mogućnosti da obavi hač. Pa većina muslimana sretne svog gospodara, a obavljala je tokom svog života samo jedan ili dva islamska rukna tokom cijele godine, odnosno tokom cijelog života. Pa kaže autor, bit će mu ispravna i ostala djela, a ako ne bude, neće mu biti ispravna ni ostala djela. Dakle, neće biti pitan za ostala djela. Kada ti bude namaz ispravan, polagat ćeš račun za druge stvari. Međutim, ukoliko ti namaz ne bude ispravan, nećeš imati potrebe da odgovaraš uzvišenom tebareke ve ta'ala za druge stvari mimo namaza. I zaboravio sam samo da napomenem što se tiče prava ljudi. Ovo je pravo uzvišenog Allah tebareke ve ta'ala namaz. A kada je u pitanju pravo ljudi, prvo sa čim će početi obračun kada su u pitanju ljudi, jeste krv. Da li je nekome prolio krv i uzvišeni tebareke ve ta'ala će izmiriti i dati pravo onome koji je uzeo nečije pravo. Kaže autor, Allah mu se smilovao, ispravnost namaza je uslovljena čistoćom, taharetom klanjača od stvarnih nečistoća, neđesa i pravnih nečistoća, hadetha. Pa ovdje vidimo, draga moja braćo, da imamo dvije vrste nečistoća. Da imamo stvarnu nečistoću i da imamo pravnu nečistoću. Pravna nečistoća jeste nečistoća poput mokraće, poput krvi koja teče ili tome je slično. Dok je pravna nečistoća, nečistoća od džunupluka. Ili ako kažemo da imamo dvije vrste nečistoće, pravne nečistoće, hadethul asgar i hadethul ekber, mali i veliki hadeth, malu i veliku nečistoću, kažemo da je nečistoća također kada čovjek nema abdest. Međutim, ovdje moramo znati da se radi o pravnoj nečistoći. Čovjek je čist, u osnovi je čist i samo mu taj nečistoća za koju nema abdest spriječava ga u obavljanju namaza, tavafa, kod nekih islamskih učenjaka, učenju Kur'ana ili tome slično. Pa autor, Allah mu se smilovao, kaže, nakon što je spomenuo obaveznost namaza i bitnost namaza, spominje čistoću, taharet, jer je uslov ispravnosti namaza čistoća. Kao što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio imam Buhari od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala, da je kazao: "La yaqbalu Allahu salate ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Kaže, neće Allah primiti namaz jednog od vas sve dok se neće Allah primiti namaz jednog od vas ako se onečistio ili ako nema abdest sve dok ne abdesti. Ukoliko je izgubio abdest sve dok ne abdesti. Pa ovdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje da je uslov ispravnosti namaza da imamo abdest. Kaže autor, Allah mu se smilovao, shodno tome daje se prednost ova dva poglavlja. Dakle, daje se prednost poglavlju tahareta i vrstama vode. Da naučimo taharet i da naučimo koje su to vrste vode s kojim možemo otkloniti taj neđaset sa svog tijela ili da možemo klanjati, da možemo otkloniti hadeth mali ili veliki. Daje se prednost ova dva poglavlja, od toga je i upravo čistoća koja je ključ namaza, ona je najpritvrđeniji preduslov za namaz, a onome što se uslovljava daje se prednost na onim što je uslovljeno. I pogledajte ovo pravilo što je šejh spomenuo. A onome što se uslovljava daje se prednost na onim što je uslovljeno. Kaže autor da se daje prednost taharetu koji je uslov za ispravnost namaza, dok je namaz sam uslovljen slovom Kur'ana i sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa imamo jedan uslov, međutim prije njega imamo jedan preduslov bez kojeg neće biti ispravan ovaj uslov. Definicija čistoće je tahareta.
Taharet u jezičkoj terminologiji znači čistoća, uklanjanje prljavštine, stvarne i nestvarne. Ovdje ćemo spomenuti samo da islamski učenjaci kada pišu djela, pretežno u definiciji spomenu jezičku i šerijatsku definiciju. Ovdje u jezičkom smislu taharet znači uklanjanje prljavštine, stvarne ili pravne, dok u šerijatskoj terminologiji podrazumijeva otklanjanje pravne nečistoće i stvarne nečistoće neđesa. Čistoća od hadesa se postiže pranjem cijelog tijela gusulom, ako se radi o velikom hadesu. Dakle, osnova sa kojom se dokazuje da je čistoća prilikom namaza i osnova u čovjekovom životu da je obaveza čistoća, jeste hadis, odnosno jeste ajet uzvišenog Allaha tebareke ve teala iz sure Al-Maide, ujedno ajet koji se naziva ajetom abdesta, gdje uzvišeni tebareke ve teala kaže: Ja eyyuhalladina amanu idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Ovdje poznavaoci arapskog jezika znaju zašto je došlo va arđulakum, a nije došlo va arđulikum. I ovo je od blagodati učenja i poznavanja arapskog jezika. Jer samo ako promijenimo jedan hareket, odnosno kažemo arđulakum, arđulikum umjesto arđulakum, to će značiti da je obaveza da potiremo svoje noge, a ne da ih peremo. Pa je od velike važnosti da učimo Allahu tebareke ve ta'ala vjeru u potpunosti. Da ne ostavljamo i zanemarujemo bilo koji njen dio, pa makar se radilo o arapskom jeziku. Jer su islamski učenjaci, kao što je Šejhul Islam ibn Tejmije, spomenuli da je učenje arapskog jezika obaveza, odnosno vađib. A definicija vađiba, kao što vam je poznato, jeste da će čovjek, ukoliko ga bude radio, biti nagrađen. Međutim, ukoliko ostavi taj vađib, bit će kažnjen. Pa po Šejhul Islamu ibn Tejmi i drugim islamskim učenjacima, onaj ko ne želi i okrene glavu od učenja arapskog jezika, takav je griješan. Pa kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala u ovom kuranskom ajetu, pojašnjava nam kako to da se mi čistimo od hadesul askar, od malog hadesa, odnosno male nečistoće. Pa spominje nam četiri dijela tijela koja smo dužni oprati, a to su da operemo svoja lica, svoje ruke, da potaremo našu glavu i da operemo naše noge. I ove četiri stvari će doći kasnije, šeće će i pojasniti kada bude govorio o abdestu. I kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala: "Wa in kuntum junuban fattahharu." Kaže: "A ako budete džunupi, onda se okupajte." I ovdje se radi o velikom hadesu, dakle velikoj nečistoći. Ovo je pravna nečistoća, međutim velika je nečistoća. I nije dovoljno da čovjek uzme samo abdest, nego je obaveza da opere cijelo svoje tijelo, kao što će kasnije šejh spomenuti u opisu i svojstvu tejemmuma. وَإِنْ كُنْتُمْ مَرْضَا أَوْ عَلَى سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُمْ مِنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ. Kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala: "A ako ne nađete vodu." I vidimo ovdje uzvišeni tebareke ve ta'ala, nakon što je pojasnio kako da uzmemo i kako da otklonimo od sebe mali hadeth, malu nečistoću, i veliki hadeth, veliku nečistoću, objašnjava nam kako da otklonimo ovo dvoje ukoliko ne nađemo vodu. Jer ovdje se radi o pranju. Uzvišeni tebareke ve ta'ala: "Wa in kuntum junuban fattahharu." Ako budete džunupi, onda se okupajte. A gore je spomenuo šta se pere prilikom abdesta. Nakon toga kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala: "Ako budete bolesni ili budete na putovanju ili budete imali fiziološku potrebu ili budete prilazili svojim ženama, a ne nađete vodu, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba." Kaže: "Onda uzmite tejemmum. Onda uzmite tejemmum, famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum." Kaže: "I samo potarite po svojim licima i svojim rukama." I kasnije će doći svojstvo tejemmuma. I ovdje vidimo, draga moja braćo, da uzvišeni tebareke ve ta'ala želi da olakša svojim robovima. Ukoliko nisi u stanju da uzmeš abdest, ukoliko nisi u stanju da se okupaš, dovoljno ti je da rukama svojim udariš o čistu zemlju i da potareš po svom licu i po svojim rukama. I ti si čist. Ti si otklonio pravnu nečistoću sa tvojeg tijela i možeš da obaviš namaz, možeš da tavafiš, možeš da učiš Allahu tebareke ve ta'ala knjigu i tome slično. Pa uzvišeni tebareke ve ta'ala
ništa u ovoj vjeri nije učinio teško. A dokaz da se može desiti da nešto u vjeri bude teško za čovjeka ili da čovjek može da ne zna neki propis jeste hadis kojeg je zabilježio imam Buhari od Ammara ibn Jasira radijallahu ta'ala da je došao čovjek Omeru radijallahu ta'ala. Dakle, čovjek dolazi Omeru radijallahu ta'ala i pita ga kako da postupi ukoliko ne nađe vodu. Ukoliko ne nađe vodu. Šta da radi? Ne može da koristi vodu ili nema vode? Pa Omer radijallahu ta'ala nije znao da odgovori na ovo pitanje. Pa mu kaže Ammar ibn Jasir, o vladaru pravovjernih, zar se ti ne sjećaš kada smo ja i ti izašli na put? U drugoj predaji, zar se ne sjećaš kada smo išli čuvati deve? Pa kaže, obojica smo se odžunupili u snu. Dakle, zaspali smo i probudili smo se džunup. Dakle, velika nečistoća. Hadathul Ekber. I kaže, onda sam ja valjao se poput životinje u pjesku, a ti nisi klanjao. Kaže, pa sam došao nakon toga Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i to mu spomenuo. Pa se nasmijao Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem i kazao, uistinu bi ti bilo dovoljno da si udario svojim rukama po zemlji i potrao svoje lice i svoje ruke. Pa Omer radijallahu ta'ala kaže mu, čuvaj se Amar, pripazi se Amir, Amar, šta govoriš? Pa mu kaže Amar, o vladaru pravovjernih, ako želiš, ja ovo nikome neću pričati. Pa mu kaže Omer radijallahu ta'ala, uistinu ti je obaveza da ovo pričaš, uistinu je odgovornost na tebi da ovo spominješ. Odnosno da prenaciš šerijatsko znanje ljudima. Uzvišeni tebareke ve ta'ala, dakle, ukoliko ne možemo uzeti abdest i ne možemo otkloniti malu ili veliku pravnu nečistoću sa svog tijela, onda nam je propisao i dao olakšicu da možemo uzeti tejemum. Da možemo uzeti tejemum vodom. A spomenuli smo ovdje kako se tejemum uzima. Jer se desilo za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilježio imam Ebu Davud i drugi sabirači sunena od Džabira, Ibn Abdillah radijallahu ta'ala da je rekao kharajna fi safar. Kaže, mi smo izašli na put. Kaže, pa je jednog čovjeka od nas pogodio kamen ili je pao na kamen. Pa je rascijepio svoju glavu i velika mu je rana bila na glavi. Pa kaže, nakon toga je zaspao i probudio se džunup. Zaspao je u takvom stanju i probudio se džunup. Dakle, hadathul ekber, velika pravna nečistoća za koju mora da se okupa. Pa je, kaže, pitao nas i pitao ljude da li ima olakšica za mene. Uistinu nisam u stanju da se okupam. Pa su mu rekli, neki među njima, tu koji su bili s njim na putu, kaže, uistinu mi tebi ne vidimo izlaz. Uistinu mi smatramo da ti moraš da se okupaš. Pa se on okupao pa je preselio, umro. Dakle, to okupanje mu je bilo sebeb da preseli. Zbog žestine rane koju je imao na svojoj glavi. Pa kada su se vratili u Medinu, kaže Džabir radijallahu ta'ala da je to spomenuo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, taj slučaj. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Qataluhu qatalahumullah." Kaže, oni su ga ubili, Allah ih ubio. Oni su ga ubili, Allah ih ubio. "Ela sa'alu idha lam ya'lamu fa innama shifa'ul 'ayyi as-su'al." Kaže, uistinu su ga oni ubili, Allah ih ubio. Zašto nisu pitali ono što nisu znali? Uistinu je lijek za neznanje pitanje. Pa Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem, draga moja braćo, u ovom hadisu postavlja veličanstveno pravilo. Da je lijek za neznanje pitanje. Jer nekada se može desiti da iz svog neznanja ubijemo čovjeka, kao što su ga oni ubili. Odnosno, bili su sebe njegovom ubistvu. Može se desiti da izvedemo našeg brata iz islama zbog našeg nepoznavanja Allahove tebareke ve ta'ala vjere. Može se desiti da oskrnavimo čast muslimana zbog toga što se nismo podučili osnovnim normama ponašanja ili tome slično. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna ma kana yakfihi an yatayamma wa ya'sira aw ya'siba shakka Musa ala jurhihi khirfatan" ثُمَّ يَمْسَحَ عَلَيْهَا وَيَغْسِرَ سَائِرَ جَسَدِهِ. Kaže, uistinu bi mu bilo dovoljno
tom čovjeku koji imao ranu na glavi, kaže, bilo bi mu dovoljno da stavi jednu krpu na tu ranu i po njoj potare, a ostatak tijela da opere. Dakle, jednostavno. Islam je jednostavan. Za svaku stvar postoji izlaz. Samo ga moramo znati, a prije toga ga moramo naučiti. Jer je, kao što je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, lijek za neznanje pitanje. I vidimo ovdje, draga moja braće, iz prijašnjeg hadisa, da Allahu poslanik sallallahu alaihi, da Omer radijallahu ta'ala u ovom momentu nije znao odgovor na pitanje. Međutim, to nije bio razlog da se raziđu ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što se dešava kod nas. Kada neko ne poznaje neki propis, ne poznaje dokaz ili tome slično, automatski se razilazimo. Automatski smo neprijatelji jedni drugima. Automatski smatramo nekog od islamskih učenjaka da je manje učen, nekog od islamskih daija, misionara koji rade na polju dave, smatramo ga manje učenim, smatramo ga da nije dovoljno učio Allahu tebareke ve ta'ala vjeru, međutim, zaboravljamo osnovne norme i principe kako da se ponašamo kada vidimo razilaženje među islamskim učenjacima. I ovdje ću uz Allahu pomoć spomenuti pet povoda zašto se islamski učenjaci u osnovi razilaze. Iako ti povoda ima dosta, međutim, zadovoljit ćemo se sa ovih pet. Tri su bitna, dva su manje bitna, iako su i oni bitni. Međutim, prva tri se često dešavaju. I prva tri, ako spoznamo, naučimo, bit će nam dovoljno. I nikada, ako ovo naučimo, ova tri povoda, zašto se islamski učenjaci razilaze, nikada nećemo osjetiti potrebu da nekoga omalovažimo, da za nekoga kažemo da nije učen ili tome slično. Kako mu je to moglo, kako ga je to moglo promaći? Jer vidimo da je ovdje to promaklo Omera radi Allahu ta'ala. I vidit ćemo kasnije da je promaklo Ebu Bekra radi Allahu ta'ala. Pa prvi povod razilaženja među islamskim učenjacima jeste, recimo, da hadis ne dođe do islamskog učenjaka. A do koga ne dođe neki hadis od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije dužan da radi ono što hadis propisuje. Dakle, tek onda kada čuješ hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ti si obavezan da to činiš. A dokaz za ovo jeste hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno događaj koji se desio za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onoga momenta kada je promijenjena kibla, gdje su se okretali muslimani prema Bejtul Maqdisu, kada je okrenuta prema Mekki, prema Bejtul Haramu, prema časnoj kući i svetoj kući u Mekki. Prenosi se da su muslimani tada klanjali ikindiju namaz u mesdžidu Kibletein. Oni koji su posjetili Medinu znaju gdje se nalazi taj mesdžid i dobio je ime. I ljudi ga nazivaju Kibletein zato što je to mesdžid dvije kible. Zato što se u njemu baš odigrala ta promjena kible. Da su ljudi klanjali ikindiju namaz. I na trećem rekatu je došao čovjek i povikao i proučio i kuranski ajet gdje uzvišeni tebareke ve ta'ala mijenja kiblu od mesdžidul Aqsa prema časnoj Mekki, prema Kabi. Pa su ljudi u namazu. Dakle, u namazu se okrenuli prema Mekki i tako su završili namaz. Dakle, nisu ponovili ona dva prva rekata i kindije namaza, nego su samo završili namaz prema okrenuti prema Mekki. Pa su dva rekata klanjali okrenuti prema Bejtul Maqdisu, a dva rekata prema Mekki. I ovo je dokaz da onaj koji nije čuo hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije dužan da tako postupa. I zato neće biti pitan. Međutim, ovo mu ne daje za pravo da ne uči Allahovu tebareke ve ta'ala vjeru. I kažemo da je ovo najčešći povod razilaženja među islamskim učenjacima. Jer nekada se može desiti stvarno da do čovjeka ne dođe hadis. Do velikog islamskog učenjaka, na primjer Ebu Bekr radi Allahu ta'ala, koji se nije odvajao od Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Poznato vam je prisnost Ebu Bekra radi Allahu ta'ala i Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada se desio Isra i Mirač, šta je bilo? Nevjernici mu nisu povjerovali. Čak i oni koji su vjerovali imali su sumnju u njega.
imali su sumnju da li je, kako je bilo moguće da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom dijelu noći do Mesdžidul Aqsa i vrati se. I kto mu još da ode na sedmo nebo? Da razgovara sa uzvišenim Allahom tebareke ve ta'ala. Pa kada su došli Ebu Bekru radijallahu ta'ala i kažu, evo vidi šta onaj tvoj luđa govori sada. Kaže, pogledaj sada šta govori. Šta govori? Kaže da je u jednom dijelu noći otišao do Bejtul Makdisa i vratio se. Kaže, jel tako govori? Kaže, jes. Kaže, onda mu ja vjerujem. Smatrali su ludima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da li mu je to naštetilo. Kao što je došlo u hadisu kojeg je zabilježio ima muslim od Imada, Ibn Tha'lebe radijallahu ta'ala, koji je dolazio iz Jemena. Prije Islama se bavio rukijom. Prije Islama se bavio rukijom. I učio je rukiju. Međutim, ispravnu šarijasku rukiju. Ima klima. Bavio je i učio se i ispravno liječio rukijom. Dakle, poznamo je da je uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala liječi, međutim, on je učio neke dove i uzvišeni tebareke ve ta'ala je pomoću njega liječio ljude. Pa je došao iz Jemena u Meku. I kaže, čuo je da ima neki čovjek za koje govore da je lud. Pa sam pomislio, kaže, Dimad ibn Tha'lebe, da hoću Bog da osresti tog čovjeka pa da ga izliječi. Pa sam ga sreo. Ko je to bio? Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, uistinu ja čujem da si ti lud. I kaže, dopusti mi da te Allahovom dozvolom ja izliječim. Pa mu kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Men yahdihillahu fala mudilla lah, wa men yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dovu i uvodu hutbu koju slušamo svaki dan. Pa mu kaže Dimad ibn Tha'lebe, ponovi mi to. Pa kaže inna alhamdulillah. Pa mu završi hutbu. Kaže, tako mi Allaha, slušao sam i vračare, i sihirbaze, i pjesnike. Kaže, nema gdje me nije doteklo. Na sred mora sam bio, plovio sam. Kaže, tako mi Allaha, nikada ništa slično ovome nisam čuo. Kaže, daj mi svoju ruku da primim islam. Kaže, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, šta je s tvojim narodom? Kaže, i moj narod će primiti islam. Kaže, ja sam vođa svog naroda, kada ja primim islam, cijeli narod će primiti islam. Pa je cijeli islam primio islam, cijeli narod primio islam zbog jednog hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zbog uvodne hutbe. Inna alhamdulillah. Uistinu sva zahvala pripada Allahu. Me jehdihillahu fala mudillana. Onoga koga Allah uputi, nikoga sa pravog puta ne može odvesti. Onoga koga on u zabludu odvede, nikoga na pravi put ne može uputiti. Ja svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Jednostavne riječi. Međutim, tako su djelovale na ovog čovjeka koji je došao da liječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, međutim, primio je islam. Ebu Bekr radijallahu ta'ala, koji mu je vjerovao, koji se nije od njega odvajao, ni na putu, ni kod kuće, stalno je bio s njim. Pa kada je upitan o nasljedstvu nene, koja nije spomenuta u Kur'anu, iako je cijelo nasljedstvo spomenuto u Allahu i tebareke ve ta'ala knjizi, izuzev ovoga jeste nena, šta nena nasljeđuje. Pa kaže Ebu Bekr radijallahu ta'ala, njoj ništa ne pripada, tebi ništa ne pripada, ni slovom Kur'ana, ni sunneta. Ali kaže, dozvoli mi da se konstujem sa ashabima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa su ga obavijesli o hadisu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da neni pripada šestina. Da neni pripada šestina. Da je hadis, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam neni dodijelio šestinu. Pa vidimo Ebu Bekr radijallahu ta'ala, i ovaj hadis bilježi imam Ebu Davud. Ebu Bekr radijallahu ta'ala nije poznavao taj hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa šta očekuješ od mene? Šta očekuješ od Šejhul Islama ibn Tejmije? Šta očekuješ od ovog daje, od onog islamskog učenjaka? Kad Ebu Bekr radijallahu ta'ala nije poznavao hadis Allahovog poslanika, nije poznavao propis. Kada Omer radijallahu ta'ala nije poznavao propis ulaska u kuću, da čovjek mora tri puta zatražiti dozvolu, da mora tri puta pokucati.
Pa kada ga je Ebu Musa el-Eš'ari radijallahu ta'ala obavijestio o ovome, Omer radijallahu ta'ala nije želio da mu tek tako povjeruje. Nego kaže, imaš li ti nekoga ko će posvjedočiti da je to rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Musa je tri puta pokucao i otišao. Omer radijallahu ta'ala izlazi s njim, gdje ideš? Kaže, tri puta sam pokucao. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, onaj ko pokuca tri puta i ne dozvoli mu se ulazak, neka se okrene i ide. Pa kaže Omer radijallahu ta'ala, moraš mi naći svjedoka za to. Kaže, donijećeš mi dokaz za ovo ili će te boliti i leđa i stomak od udaraca sabljom i biće. Dakle, bit ćeš kažnjen. Moraš mi donijeti, ko je to rekao? Pa kaže Ebu Musa al-Ešari, zabrinut, je li ko čuo ovo od Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem? Koga ću naći? Pa kaže Ubej ibn Ka'b radijallahu ta'ala, kaže, bit će da sam ja najmlađi koji je to čuo. Kaže, idemo kod Omera radijallahu ta'ala da posvjedočim da sam i ja čuo to od Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Pa kaže Omer radijallahu ta'ala, kaže, ja ovo nisam uradio i sumnje prema tebi. Ne sumnjam u tebi. Međutim, strah me da će ljudi poslije doći i olahko shvatati govor Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Šta god urade, rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, i završena priča. Ne, donesi dokaz da je to rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U današnjem vremenu bi mogli slobodno reći, donesi mi dokaz u kojoj hadijskoj zbirce nalazi taj hadijs, pod kojim rednim brojem. Tako me Allah da me nije stid, svaki bi hadijs spomenuo i svaki mi je hadijs ovdje upisan pod rednim brojem. Da ga bilježi imam Muslim, da ga bilježi imam Buhari, imam Tirmizi, Nesai pod rednim brojem 864 ili tome slično. Radi onoga koji sluša da se navikava na dokaz, da zna da je to bitno. Da ne kažemo, oni koji prenose hadis Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam i u zagradi samo napišu hadis. Dobro, hadis. Međutim, koga bilježi? Zamisli da je Omer prenosio tako. Zamisli da je Imam Buhari prenosio tako. Imam Tirmizi, Nesai i drugi sabirači sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da su kazali, rekao mi je Ebu Musa el-Eš'ari, da je tako rekao Allah, poslanik sallallahu alaihi ve sellem, da nije kazao i spomenuo cijeli lanac od koga je došao, od Buharije pa sve do Ebu Musa el-Eš'arija, 5-6 ljudi, 5-6 generacija, da se stvarno zna porijeklo tog hadisa. I onda često vidimo da ti hadisi koji nisu potpisani, koji nisu, dakle, pripisani nekom od islamskih učenjaka, sabirača, sunena, da su izmišljeni ili lažni. Ili u najboljem slučaju da su slabi. Pa vidimo ovdje, Omer i Ebu Bekr radijallahu ta'ala, draga moja braćo, ne znaju dokaz, a obojica su bili nerazvojni drugovi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Drugi razlog i povod razilaženja islamskih učenjaka može biti da do određenog čovjeka alima nije dospio hadis, ili ga on nije smatrao ispravnim. Dakle, nije došao hadis, ili je došao hadis, međutim, on ga nije smatrao ispravnim. I zato sam ovdje spominjao nekada komentar slabih hadisa. Da kažem, ovaj hadis je slab, međutim, spomenemo njegovo značenje. Spomenemo i uzmemo poruke i pouke iz njega. Zbog toga što je taj hadis možda neko od islamskih učenjaka, kao što će kasnije doći u poglavlju vodama, vidjet ćemo dva hadisa od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ne zna se koji je slabiji od slabijeg. Da kažem, odbačeni hadisi od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Odbačeni hadisi. Međutim, konsenzus islamskih učenjaka da rade po ta dva hadisa. Da rade po ta dva hadisa. A konsenzus islamskih učenjaka je, draga moja braćo, najjačiji dokaz u šerijatu. Jači od Kur'ana i sunneta. Da li neko zna zašto je to? Zašto je to tako? Sada smo spomenuli jednu stvar. Kur'anski ajet ja mogu protumačiti na jedan način, ti na drugi. Salatata kuru. Kuru. Šta znači? Pa neko od islamskih učenjaka kaže tri mjeseca, neko tri pranja. Za razliku od propisa, kada dođe iđma, konsenzus, ne može biti drugačije.
hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neko ga smatra ispravnim, neko neispravnim. Neko radi po njemu, neko ne radi po njemu. Međutim, idžma, konsenzus islamskih učenjaka, po njoj se mora raditi. Hadis, ajet mogu biti derogirani. Dođe drugi ajet, dođe drugi hadis koji derogira prvi hadis. Međutim, idžma islamskih učenjaka, konsenzus islamskih učenjaka, ne može biti derogiran. Ono na čemu se složili islamski učenjaci u jednom vremenu, ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, niko nakon toga do sudnjeg dana to ne može derogirati. Pa kada kažemo konsenzus ashaba, konsenzus islamskih učenjaka, smatramo i ubijeđeni smo da je to najjači dokaz u šerijatu. Pa ga komentarišemo, taj hadis koji je možda neispravan, iz tog razloga, zato što ga je neko od islamskih učenjaka ocijenio ispravni ili dobri, i neko postupa po njemu. Ili zbog njegovog ispravnog značenja. I ovdje smo mnogo hadisa spominjali koji su slabi, međutim koji imaju ispravno značenje. Treći razlog ili povod razilaženja jeste da je hadis došao do njega, međutim on ga je zaboravio. Kao što bilježi Muslim od Omera radijallahu ta'ala, da je upitan o čovjeku koji se odžunopio, pa smo spomenuli taj hadis. Vidimo da se Omer radijallahu ta'ala nije mogao toga sjetiti. Iako je znao da se to njemu desilo. Šta? Da su on i Džabir ibn Abdillah radijallahu ta'ala bili na putu, pa se šta desilo? Pa su se obojica odžunopili. Pa Omer radijallahu ta'ala nije klanjao, a Džabir ibn Abdillah se valjao u zemlji. Pa Omer radijallahu ta'ala ni ovaj hadis zaboravio, kao da se nije desio. Pa kaže, boj se Allaha o Ammar. Kaže, Ammar, kaže, neću govoriti ako ne želiš. Pa mu kaže Omer radijallahu ta'ala, ti ćeš snositi odgovornost za ovo. Odnosno, snosit ćeš odgovornost, da li ćeš ovo prenijeti ljudima ili nećeš. Da li ćeš ih podučiti Allahove te bareke vetana vjeri ili nećeš. Pa se može desiti, draga moja braća, da islamski učenjak zaboravi. Četvrti razlog jeste nepoznavanje pojedinih izraza, termina koji se nalaze u hadisu, pa ih učenjaci različito prihvataju zbog toga. I prošli put smo spominjali hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je mutafekun alejhi, kojeg bilježi imam Buhari, imam Muslim. Dakle, hadis ispravan. I spomenuli smo četiri različita mišljenja, sve četvorici je dokaz jedan te isti hadis. Hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem od Ebu Hurere radijallahu ta'ala, da onaj koji se probudi da ne umače svoje ruke u posudu dok ih ne opere tri puta, fa innahu la yadri ayna batat yadahu. Kaže, jer neko od vas ne zna gdje su boravile njegove ruke. Pa po pitanju ovog hadisa i komentara i razumijevanja ovog termina batet, imamo četiri mišljenja. Jedni kažu, odnosi se na dnevni i noćni san, kao što su zahirije. Imam Ahmed kaže, samo na noćni san, po danu ako spavaš, ne moraš prati ruke prije nego što imamo posudu, imamo baču. Negdje smo na planini, imamo samo vodu u kamenu. Kako da postupimo? Probudili smo se. Šta ćemo uraditi? Ako stavimo ruke u tu posudu, onečistili smo tu vodu. Ne možemo se nakon toga abdestiti. Kako da postupimo? Imam Ahmed kaže, samo po noći. Nakon noćnog sna, dok drugi kažu da ne mora nikako prati ruke, da su mu čiste ruke i da može odmah da umoči, a neki kažu samo neki kažu na bilo koji san da je u pitanju jutarnji, noćni ili dnevni, da je obaveza da opere ruke. Peti razlog jeste kontradikcija u vanjskom viđenju sa nekim drugim dokazima, što ukazuje na slabost tog hadisa, derogaciju ili tumačenje na jedan drugi način. Dakle, kontradikciju u vanjskom viđenju. Kao što mi je jedan brat spomenuo kada smo radili hadis innel ma'u tahuru la'u ne džisugu še, da je taj hadis derogiran. Da je on čuo od jednog učenjaka, jednog daje da je taj hadis derogiran. Međutim, ja kažem da nije derogiran. Pa smo se ja i on razlišli zbog toga što smatra on da je derogiran, a ja smatram da nije derogiran. Ja postupam po njemu, on ne postupa po njemu. On smatra tu vodu nečistom, ja je smatram čistom. Pa su to neki razlozi i povodi zbog čega se islamski učenjaci nekada razilaze. Kaže autor, Allah mu se smilovao, ili u slučaju kada će korištenje vode dovesti do poteškoća, a to je zemlja.
Dakle, da može zemljom da se okupa, da ne kažemo da se okupa, pojasnili smo kako se temu uzima, koristeći je na određen način, a to ćemo inšala naknadno pojasniti. Autor želi samo da nas uvede, a kasnije će pojašnjavati detaljnije kako se uzima tejemum. Pa kada budemo govorili o čišćenju od dvije vrste pravne nečistoće, to ćemo spomenuti. Kaže, otklanjanje nečistoće. Neđaset je naziv za sve one stvari u šerijatu koje se u šerijatu smatraju nečistim, a način čišćenja istih će biti kasnije pojašnjen. Dakle, sada želi da nam spomene samo šta je taharet, koje vrste tahareta imamo i onda prelazi na osnovna pravila po pitanju voda. Dakle, imamo taharet. Naučimo da smo obavezni uzeti taharet. Da smo obavezni biti čisti. Šta je sljedeće što moramo učiti? Kako da se očistimo? Odnosno, s čim da se očistimo? Dobro, naučio sam da se moram abdestiti, međutim, s čim da se abdestim? Koje su to vode? Autor kaže, znaj da svaka voda koja je u svom prirodnom stanju i nije se pomiješala sa drugim stvarima, u osnovi je čista i čisteća, ovo čisteća je greška u prevodu, koliko me pamćenje služi. Zato što autor odabire mišljenje da je samo dvije vrste vode, da ima čista i nečista. Dok drugi pravnici kažu da ima čisteća, voda koja je nije čisteća, ali je čista, poput sokova. Dakle, voda koja je čista, međutim, ne možemo se s njom čistiti. Imamo nečistu. Pa kaže, znaj svaka voda koja je u svom prirodnom stanju, ma'u el mutlak, čista voda, da je dozvoljeno da se s njom čovjek čisti. I jedna i neke od tih vrsta vode koje su ma'u mutlak, sa kojim je dozvoljeno čovjeku da se čisti, spomenut ćemo uz Allahu te bareke ve ta'ala pomoć. Prva vrsta jeste ma'u el bahar, morska voda. El ma'u el bahar, morska voda. I draga moja braćo, naučit ću vas jednu stvar. Kada kažemo da je osnova kod voda da su čiste, ili ma'u el mutlak, čista voda, ili da vam kažem još jedan izraz sa kojim ću približiti, baqi ala khilqatihi. Ona voda koja je ostala na stanju u kojem je stvorena od uzvišenog Allaha te bareke ve ta'ala, ta voda je čista. Ta voda je čista. Pa kada vam kaže morska voda, šta se istoga podrazumijeva? Koje vode su još čiste? Da li je čista kisela voda? Zašto? Zato što je uzvišeni te bareke ve ta'ala tako stvorio. Jel u redu? Pa šta, koristite svoj akl, svoje razumijevanje, da razumijete neke stvari koje vam ne spomene. A dokaz da je morska voda čista jeste hadis kojeg je zabilježio imam Ebu Davud u svom sunenu od Ebu Hurere radijallahu ta'ala an, da je rekao, se'ele ređulun nabi sallallahu alaihi ve selleme, fa kale ja Rasulallah, inna narkabul bahar. Kaže, pitao je čovjek Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem i kazao, o Allahu poslaniče, mi idemo na more. Nerkeb, od rekebe. Jahati. Međutim, nerkeb kaže, mi idemo i plovimo more. Kaže, wa nahmilu ma'ana el qalila min al ma'i. I kaže, sa nama nosimo malo vode. Koje vode? Pitke vode. Dakle, vode koja nije slana. Kaže, fa in tawadda'na bihi atishna. Kaže, kada bi se s njom abdestili, mi bi ožednjali. Ne bi imali šta piti. Kaže, da li ćemo se abdestiti morskom vodom? Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem, huwa tahuru ma'uhu el hille mejtetuhu. Kaže, njegova voda je čista, a njegova strvina je dozvoljena da se jede. Pa Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem nam daje dva propisa. Da je voda mora čista. I da s njom možemo uzeti abdest i da se s njom možemo okupati. Da možemo otkloniti mali hadis i veliki hadis. Dođemo na more i kako ćemo postupiti? Da li ćemo tražiti slatku vodu koja nije slana ili ćemo se kupati u moru, odnosno uzimati abdest morskom vodom? Pa neko neće klanjati možda zbog toga što smatra da nije morska voda ta voda sa kojom može da se abdesti. Jer nije pitao ili nije se podučio Allahu te bareke ve ta'ala vjeri.
I kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, el hillu mejtetuhu, i njegova strvina je dozvoljena da se jede. Pa sve ono što more izbaci, sve što ugine u moru, dozvoljeno je da jedemo takvo kako je more izbacilo. I dokaz ovo jeste hadis Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Drugi hadis, da su bili na moru ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa je more izbacilo veliko kita. Tolikog da su mu oko mogli ljudi ući, kako se prenosi. Pa kaže, spomenu su Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da su jeli to meso, pa Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije im to učinio pokuđenim i nije ih upozorio da to više ne rade. Sljedeća vrsta vode jeste kišnica. Koliko ima dojaci? To je 50. Samo da u morsku ovu kišnicu završim. Kišnica. Dokaz za to su riječi uzvišenog tebareke ve ta'ala, وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُمْ بِهِ. Kaže, i on vam, subhanahu wa ta'ala, sa neba spušta vodu, spušta vam kišu kako bi se s njom očistili. I uzvišeni tebareke ve ta'ala kaže, وَأَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا. I kaže, mi vam s neba čistu vodu spuštamo. Pa ona voda koja dođe s neba, ona je čista voda. Pa makar bila ili se pomiješala sa nečim što na naše oko nije prirodno stanje vode. Poput snijega. Dakle, ne možemo kazati za njega da je voda. Je li tako? Kažemo snijeg, jer ima drugi naziv, ili grad, ili tome je slično. A dokaz tome jeste hadis Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, dakle da je mimo vode je dozvoljeno da se kupamo, da se abdestimo sa snijegom. Dakle, nalaziš se i nemaš vode, ne znaš kako ćeš postupiti, da li ćeš prokuhavati, otapati snijeg ili tome je slično, ili ćeš raditi nešto drugo. Ili ćeš ići u drugo selo tražiti vodu ili tome je slično, ili ćeš se abdestiti ili kupati snijegom, onaka kakav jeste. Dokaz za to jeste hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem od Abu Hurajra radijallahu ta'ala da kana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem yaskutu baina at-takbiri wa baina al-qira'ati iskatan. Kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi zanijetio namaz šutio i dugo šutio dok ne bi počeo da uči, dok ne bi počeo Fatihu da uči. Pa kaže Abu Hurajra radijallahu ta'ala, kaže, tako mi Allaha, ti si mi, o Allahu, poslaniče, poput oca i majke. Kaže, međutim, šta učiš kada šutiš između tekbira i kiraeta, tekbira i fatihe? Pa kaže mu Allahu, poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, ja tada učim, Allahumma ba'id bejni wa bejne hatai kema ba'atte bejne al mešriqi wal magribi. Kaže, o Allahu, udali od mene griješenje i greške poput onoga što si udalio, kao što si udalio istok od zapada. Vidimo, draga moja braćo, o ti koji si okrenuo leđa traženju oprosta od uzvišenog Allaha te bareke ve taala. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolje stvorenje traži od uzvišenog te bareke ve taala da ga udalji od griješenja i da mu oprosti grijeh. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kojem su oprošteni mali i veliki grijesi, prijašnji i budući, oprošteni su mu svi grijesi koje je imao i koje će imati za vrijeme poslanice, dostavljanja poslanice. Ovo dovi od uzvišenog Allaha te bareke ve taala. Ovo dovi, draga moja braćo, zato što je spoznao njegovu veličinu. Zna da je on subhanahu wa ta'ala taj koji prašta. Međutim, isto tako zna da je on subhanahu wa ta'ala taj koji žestoko kažnjava. I ne samo on, draga moja braćo, to je spoznao. To su spoznali meleki. I oni od njega strahuju i traže od njega subhanahu wa ta'ala da ih sačuva patnje i da im olakša ibadet. Meleki, draga moja braćo, koji ne prestaju spominjati uzvišenog tebareke wa ta'ala ni danu ni noći, kao što kaže uzvišeni tebareke wa ta'ala. Nema i ne može se pogled uperiti u nebo, a da gori na nebu nema melek koji je na seđdi, kao što je zabilježio Imam Ibn Kathir u hadisu, za kojeg kaže za njegov sened la be sebihi. Kaže da nema smetnje u njegovom senedu, da je dobar sened tog hadisa.
Kaže, nema na nebesima peda, a da tu ne dovi, da melek nije na seđdi i spominje uzvišenog Allaha tebarek ve ta'ala. Nema trenutka, a da oko nebeske Kabe ne tavafe meleki. I kaže uzvišeni tebarek ve ta'ala, ima meleke koje je stvorio. Kada je stvorio? Prije nego što je nas stvorio, draga moja braća. Prije nego što je stvorio Adema, alejhi selam, stvorio meleke. I tada mu naredio da padne na seđdu. I nikada do sudnjeg dana neće dignuti seđdu sa glavu sa seđde. Ima meleke koje je stvorio. I kada je stvorio, naredio im je da padnu na ruku. I neće dići se sa tog rukua do sudnjeg dana. Pa kada se dignu i kada vide u drugoj predaji, kada vide sirat koji se postavio, koji je oštriji od sablje, a tanji od dlake, u drugoj predaji kada vide uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, šta će kazati? Robovali mu bezgriješna stvorenja, robovali mu cijeli svoj život, od dana kada su stvoreni do sudnjeg dana. Kaže, subhanake, ma'abednake haqa ibadetik. Kaže, subhanak, kaže, hvale neka si ti. Kaže, uistinu te mi nismo obožavali onako kako ti zaslužuješ obožavanje. Pa šta je sa nama, draga moja braća? Kako mi obožavamo naše gospodare? To je dan kada će oni, draga moja braćo, vidjeti svog gospodara. Mi se za taj dan trebamo pripremati. Vođuhu jevme i vin naldire ila rabbiha naldire. Tog dana će neka lica biti bijela. Gledat će u svog gospodara. Pa molim uzvišenog tebareke ve ta'ala da budemo od tih koji će gledati u njegovo subhanahu ve ta'ala lice. Kasnije Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže, i operi moje grijehe, operi moje grijehe sa snijegom i gradom. Pa je ovo dokaz da su snijeg i grad čisti i da se može uzeti abdest i gusul za te dvije tvari. Molim uzvišenog tebareke ve ta'ala da ono što smo kazali bude dokazom za nas, a ne protiv nas, da ga sretnemo, a on sa nama zadovolj. Još bi samo spomenuo, draga moja braćo, kada sam spomenuo razilaženja i povode razilaženja, da bi svaki čovjek trebao da se upozna i da pročita knjigu od Šejhul Islama Ibn Tejmije, koja je prevedena, a naslov glasi opravdanje za greške velikih učenjaka i imama. Tako mi Allah, jedna od najboljih knjiga po pitanju koja je prevedena kada su u pitanju razilaženja islamskih učenjaka. Dakle, kratko dijelo koje će ti pojasniti zašto se islamski učenjaci razilaze. Allah dao svako dobro.